Testiranje omogućava kandidatu da procijeni svoj stepen inteligencije. Visok IQ predstavlja potencijal za postizanje velikih rezultata, što nije sinonim za pamet. Mensa Bosne i Hercegovine koristi test koji mjeri koeficijent do maksimalnih 156, a za članstvo u Mensi potrebno je ostvariti 148. Zvanični test Mense Bosne i Hercegovine koji se koristi je neverbalni test. To znači da svi kandidati koji se prijavi i koji su radili i uspješno prošli na tom testu zapravo pokazuju da imaju visoki količnik inteligencije, oslobođen vašeg predznanja, vašeg formalnog obrazovanja pa i neformalnog obrazovanja jer mjeri logičku inteligenciju. Test je neverbalan, sastoji se od logičkih zadataka i ne zahtjeva prethodno znanje koji ostaje povjeren između kandidata i psihologa. Testiranje u Zenici organizovano je prvi put sa različitim razlozima prijave kandidata. U Zenici smo prvi put, pokušali smo i ranije, međutim sada smo tek uspjeli da ostvarimo saradnju i trenutno ima mislim 15-ak prijavljenih kandidata koji će danas da pristupe testiranju. Razlog za testiranje su različiti, svako ima neki svoj interes, imamo ljude koji to smatraju korisnim za svoj napredak bilo na fakultetu ili u poslovnom svijetu. Neki prosto žele da ispituju svoj neki potencijal. Rezultati testa dobijaju kandidati na svoje lične adrese, također dobijaju i šifre kojima mogu da pristupe svojim rezultatima i rezultat zna sam kandidat i ja. Podaci su povjerljivi, ne šire se dalje i služe samo u svrhu da se odredi da li kandidat koji radio test ispunjava uslov za članstvo ili ne. Mensa je najstarije i najveće međunarodno udruženje visokointeligentnih pojedinaca. Osnovana je 1946. godine u Engleskoj. Širom svijeta okuplja osobe s ciljem unapređenja čovječanstva, upoznavanja, druženja i učestvovanja u različitim aktivnostima. Ove godine testiranje inteligencije organizovano je u Sarajevu, Banja Luci i Zenici.